والصلاه والسلام على رسول الله وعلى زمله pripada Allah džellešanu gospodaru nebesa i zemlje koji nas je počastio nebrojenim blagodatima. Hvala Allahu džellešanu koji nas je počastio blagodati imana, islama, ove domovine, slobode koju živimo. Kako Hafiz Kenan kaže, molimo ga da one blagodati koje imamo da iskoristimo dok ih imamo, prije nego što nam budu uzdignute, a bit će uzdignuta svaka blagodat. I molimo ga da budemo svjesni tih blagodati kad dođemo pred uzvišenog Allaha džellešanu, da ispravno odgovorimo na pitanja o njima, da ispravno odgovorimo na pitanja o životu, o mladosti, o parama, o vremenu, o imetku, tako dalje. Neka je salavat selam na poslanika sallallahu alejhi ve sellem, na njegovu časnu porodicu, na njegove plemenite ashabe, na naše šehide, na sve one koji slijede Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem, iskreno činjeći dobra djela do sudnjega dana. Evo, ja sam prvi put ovdje sa vama u svojstvu predavača. Vrijeme sam provodio kao i vi kad sam studirao. Inače, nekad sam bio posle medrese i mujezin tu u Begovo džami, pa sam bio vodič, pa nešto radio u medrese kao odgajatelj, neke znam. I onda smo ovdje izmetili ovako kao što ste vi, kao što vi izmetite. I molim Allah Dželešanu da vam da, evo, snage, da vam da istikameta, sabura, da pazite, ovo sad što, prije nego što, sad sam prvi put sam ovako u svojstvu predavača, inače sam imam u Lužanima, u džami, na Ilić. Daleko je to, kaže, u meni žena, ona je Salfakovca, kaže, ona, mi kad smo trebali na Ilić da idemo isto oko, kaže, da idemo, onaj, kako zove, no, onaj, kako se kaže, ono, na jedan dan kad se ide, ono, u školu, ono, ne znam, negdje navralo, kažu nam navralo Bosne, kao da idemo u Mostar, kaže, daleko nam izgledalo. Tako da manje imamo priliku da se družimo, ali evo Hafiz Amar mi je danas, evo, uganjali smo se, prošli put smo trebali, pa evo sad. Meni je hadis, molim Allah Dželešanu da vam da sabura, da vam da istikameta, da vas učvrsti u ovome što radite, i evo da izađu neke dobre ideje, da dobre stvari, da izmetimo zajedno. I zapamte ovo sad što oni koji izmete sad, kasnije ću vam prenijeti nešto što sam danas razmišljao i što sam mislio i kao jednu poruku hutbe, možda istra ljudima, a iz hutbe Salme Efendije Dedića, koji je muftija mostarski, vrlo je bitno. Ne, vrlo je bitna, slikovita je. Oni ljudi koji sad izmete, znači nećete se ništa promijeniti. Ništa. Neko kaže vlast ga mijenja, pare ga mijenjaju. Čovjeka muslimana to ništa ne mijenja. Znači, kakav on je vazda isti. Sad, a za 10 godina, ako se promijeniš, znači glumio se. Ako se glumio, imaš osobinu munafikluka, razumije? Ako imaš osobinu munafikluka, zna se gdje ideš. Allah imane. Znači, ne mijenja se, pravi čovjek se ne mijenja. I sad ko izmeti, izmeti će uvijek. Ko sad ne nauči da izmeti, neće nikad izmeti. U smislu da pomogne, da nosa, da vako, da nako, da organizuje, da pstere, da čisti poslije iftara i ne znam ni ja šta. Tako da molim Allah Dželešanu da vas učvrsti u ovome, da vam da iskrenost u vašim prsima, u vašim srcima, u vašim djelima, da mijenja naše stanje. Najbolje ovo je jedan od načina evo kako ćemo mijenjati naše stanje. Ovo je hadis poslanika sallallahu alejhi ve sellem koji mi je Hafiz Amar kazao, a to je kaže u sahihu imama Buharije, pričao nam je Musedded, njemu Jahja, ovom Hišamu njegov otac, prenoseći od Aiše radijallahu anha, koja priča, i ovo je hadis koji treba da obradimo večeras, a to je, kaže Aiše radijallahu anha, vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem klanjao bi dok ja ležim popriječena na njegovoj postelji. Znači, on klanjao bi dok ja ležim popriječena na njegovoj postelji. Kada bih htio da klanja vitr namaz, mi znamo da mi klanjamo ovdje sastavljeno i kazat ćemo zašto. Zato što ona vitr namaz je vađib, on je odvojen namaz koji mi klanjamo zajedno sa jacijom namazom iz bojazni da čovjek ako ne klanja ta da neće klanjati. A zašto to uklanjamo? Zato što ne klanjamo noćni namaz. U globalu, razumiješ? I onda smo mi rekli, hajmo, razumiješ? Kaže, kada bih htio da klanja vitr, probudio bi me, pa bih i ja klanjala vitr namaz. Eto, to je hadis koje mi treba da nešto, kako zove, večeras kažem. Ja sam u ovom hadisu vidio
vidio tri stvari koje su meni onako na prvi pogled bile, vjerovatno ima hikmet, ima i mudrosti više, svaki hadis Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem ima hiljadu nekih stvari gdje mi možemo uzeti neku pouku. Ovo su tri pouke koje su po meni onako najbitnije, najupečatljivije. Prva stvar jeste, vidite, kaže Iša radijallahu anhu, vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem klanjao bi dok ja ležim popriječno na njegovoj postelji. I ovdje hoću sad da sa svima vama, evo, da vas pitam, evo, ako negdje pogriješim, slobodno, interaktivno, nema, i ako šta, onaj, fulim reci, stani, nije u redu, popravi to. Znači, vi znate, kaže se da je Resulullah s.a.s. kuće, njegove sobe u kojima je on odgajao, u kojima je on živio sa svojim ženama, bila, koliko je kvadrata bilo u njoj, jel neko zna? Imate onu maketu ili imate i na internetu da pogledate posle njegovog sallallahu alejhi ve sellem sobu kako je izgledala u džamiji. 16 kvadrata. 16 kvadrata. E sad je pitanje, pa šta? Mislim, šta je tu pouka uopšte? Eto, šta hoš da kažeš, 16 kvadrata. Pouka jeste blagodat. Pouka je blagodat. A to je, vidite ovo, ja sam najmanje ponosan samo na jedan projekat koji sam uradio u svojoj džami, zato što su me donijeli mi pare, ajde kreni, tako je, krenuli smo. A to je mijenjanje tepiha. Mijenjanje tepiha. Vidite, vi znate da jedan od predznaka sudnjeg dana, znači ovo je prva stvar, to je blagodat. Jedan od predznaka sudnjeg dana jeste, kaže, kad ćemo ukrašavati ovaj kako zove džami. Nije baš lijepo ni da ovako džami izgleda, razumiješ? To znači baš da nema ono, mislim, razumijem, možete ovo oba okrećiti, mislim, ili ne znam nešto mu raditi. Pa, mislim, nije ovo baš ono, razumiješ da je naprašna. Ali nije ni u redu da budu zlatni, ne znam, ili da su ovdje. I vidite ovo, sad kad smo birali tepih, razumiješ, sa koje tanak, kako tanak, razumiješ, koje mora biti, razumiješ, pa kad ima filc, pa ima ne znam koliko uboda, pa ovo, pa ono, i tako dalje, i tako dalje. Ja, ajde uzabrao smo, razumiješ, kad već mi ajde da bude nešto, ono, da može duže vrijeme. Onda kaj pitam sam sebi, a na čem ti je pejgamber klanio? Na čem vam je pejgamber klanio? A pejgamber vam je mi klanjao na pijesku. Klanjali na pijesku. Pa znate, imaju hadise, ono, očišćenu čela i tako dalje i tako dalje. I najbolje generacije muslimana, znači nešto što je neponovljivo, pazi. Mislim, nešto što samo jednom se događa, generacija ashaba, Resulullah s.a.s. klanjali su na pijesku. Čim su pokrivali džamiju, kakav im je bila džamija i tako dalje i tako dalje. Šta kaže Omer radijallahu an, kad su donijeli iz on, ne znam, perzijski debeli čilim, pa to nešto, ne znam šta je već bilo, pa kaj to, ashab se počeli sad diviti, sad ne znam, i kažu, daj Omere, da prekrijemo, onaj, da napravimo kisu od nje, da prekrijemo onaj kaab. Vidite dokle smo mi, u kakve smo mi stadije došli. To je katastrofa, alarmantno, kao muslimani. Kaže Omer radijallahu an, neće, ne treba kaab. Pazi, hoćeš ti uljepšati šta kaab? Time što će zlatom, onaj, zlatna slova, jeste i uljepšali. Kaaba da je gola, bez pokrivača, ljudi će dolaziti na hađ. Isto će ljudi žudjet za njom. Nek budu zlatni. Ali zato milioni muslimana u svijetu, imamo ovdje drže u kavezu, ovdje mlate među 300 milijuna muslimana, ovdje ne znam, ugleduju. Umiru, razumiješ, tlače i tako dalje, tako dalje. Ali je kjava zlata. Sada vas pitam, bili je poslanik sa selem zlatnim koncem? Bili? Ne bi bila. Ne bi sigurno. Bili poslanik sa selem imao zlatni mikrofon da uči? Ozvučenje je najbitnija stvar u džami. Vjerujte, ja ne bih žalio nigdje na ozvučenje. Ali nema potrebe da bude zlatni mikrofon. Nikakve potrebe. Ili ne znam nešto već šta. Razumiješ? I pojete je odnosa prema blagodatima koje mi imamo. I vidite kakve su, šta su ljudi prošli. I ja danas razmišljam, evo danas, čitav dan razmišljam o tom. A prošli put muftija Mostarski kaže, jedna vrijednost, jedna bitna stvar, ako je nema, to je problem. A to je žrtva. Znači, mora neko biti kurban. Međutim, mi u tim blagodatima, neće niko da bude kurban.
Na sekundu sam pomjerio se samo, znači neće niko da bude kurban. I kako neće da bude kurban? Kako mi ko narod nećemo da budemo kurban? Vrlo jednostavno. Koliko smo gledali u toku rata, imate knjige, ne u posljednjem genocidu, nego u genocidima prije, da četnik kolje na Drini i kaže umorio se, pazi, umorio se koljući muslimane. Znači zaklo i stotinu. I sad ja razmišljam. I vas da sam razmišljao. Glad je, strah je, halucinacija, sve razumijem. Vidio malo prije babu mu zaklo, silovo mu majku, sve razumijem. Ali ne razumijem da 100 muslimana zakolje 10 četnika. Ne razumijem. Znate šta je problem? Što neće niko od tih 100 muslimana da on bude kurban. Da on potrči, pa da otme pušku, pa da njega ubiju, pa da drugi potrči, pa da i on otme pušku, pa da i njega ubiju, pa da 10 potrči, ali da 90 preživi. Ne! On čeka ko će i niko neće sve pokolju. E to je problem sa nama. E to je problem. I sinoć sam se, na primjer, osvjedočio. Svi pričate, pametujete. To sam govorio, ja sam vodio ovu mrežu mladi, znači sve razumijem. Prva stvar, nisam ovdje da znate, niko me nije zaposlio, to da znate. Druga stvar, radio sam, žestoko sam radio. Znači, nemam ni prema kome nikakav dug. Sve što imam, dao mi je Allah Lešanu i ljudi koji su me prepoznali kao nekoga, eto, ko se trudi, ko se radi. Nisam ničiji sin. Ja sam dijete ratnog vojnog invalida i čistačice. Tako da mi ne može niko pametovat ništa o vama. Ja znam kad je moj babo izgubio nogu, borio se tu, pa je opet otišao. Znači, imam sve da kažem šta god hoću. Razumiješ? I imam pravo da kažem da smo svi lijeni. I ja, i vi. I da možete više. Ali nećemo više. I sinoć sam se uvjerio. Svi pametujemo. Ne valja ovo, ne valja ovo, ne valja ovo. Sinoć ponudio čovjeku, aj ti. Nemoj mene, razumiješ? Najbolje je to slikao, znate, ono, najbolje je to slikati je, ono, stoji, ne znam, demonstracija, 100 ljudi, traži posao, razumiješ, ona je sad naka sa onim najnovim autom, znaš, otvor, govori, šta traži, šta bi radi, ja, propa, sve razvalit, razumiješ, ovo, ono, pa kaj, evo, hajde ti, doći sutra, kaj, uo sam na posao, govori, on, pa kod meni je, kaj, pored 100 ljudi, meni je došao, kaže, za posao. E, to je problem. Pazi, žrtva. I sad gledamo, na primjer, neke narode koji imaju uspjeha. I danas sam Allahom pričao, znači jednostavno ne možda ti ne krenje suza, da ne zadrhtiš. Šta ga vodi da se stavi po tenk? I da ne da tenku, a vidio je malo prije taj tenk isti ubio čovjeka i on kaže zgazme nećeš dalje. E gdje je ta nama ljubav? Pazi, prema Allahu, prema poslaniku i prema domovini. Ko ne voli ovu državu? Ja ne razumijem, Allaha. Ne razumijem kako neko sutra nije spreman poginut za ovu domovinu. Apsolutno ne razumijem. Idi bolan. Ne trebaš. Jer ovdje, kaže Laja, neko je krv svoju lio da bi ti musliman bio. Neko je krao, nek je krao. Nek je krao, čovječe. Nisu svi. Ali nemamo pravo da je ne volimo i da nismo spremni da podnesemo žrtvu na Allahovom putu zbog gospodara, jer su to ljudi prije radili. Naši hafizi koji su, ne znam, pa evo ovdje u tabačkom mešitu, ljudi koji su u komunizmu bili, koji su se borili, pa pazi, imami, sad pametuju o imamima. Moj Enver Efendija, prolaz, rahimehullah, je bio profesor tefsira u to vrijeme. Završio u Libiji tefsir. U Libiji je tefsir završio. Imao je platu, kaže, pušio sam. A, grije. Eto, ti mu reci. Kaže, čitavu platu za šteku cigara. To je sad 50-60 maraka. Ko bi od vas i bili ja radio za 60 maraka? Samo rad Allah. Ko bi radio sad? I malo mu, ne znam ti šta. Šta hoće platu? Šta hoće 2000 maraka platu? Tek završio fakultet. Ma ne može bila. Pa ne može bila. Možda vam kažem šta sam ja zarađivao na početku. Ništa.
Išao ovdje, bio noćni odgajatelj u Gazi, u Srbegovoj medresi, u 7 sati mi se završi, idem u Ahatović, učim djecu u Mektebu. A na Alfakovcu klanju akšam jaciju. I svaki dan, kad sam se oženio, svako drugi dan ženu viđao po dva sata. Pa ne moram, pa to je priroda. Ploko bula. Razumiješ? Ne, dovolj nešto, odo ja, pa idi. Razumiješ? Mora postojati da žrtva. Moramo htjet bolam, pa bit će teško, nek će biti teško. Zamisli da nas legitimišu, zamisli da sad ovdje imamo 20 špijuna, što ne znači da nećemo imati. I druga stvar, ja se bojim za našu slobodu. Ja se bojim, Allah, ja to govorim svojim džematama. Vidite koliko sam slobodan. Vidite koliko sam slobodan. U nekim sistemima, ja bi ovdje na onom pragu bi me čekali ljudi da me vodi. A ni vas ne bi bilo 10. Da znate. Ne bi ni vas bilo volko. Jer je bilo teško. A bilo je ljudi. Što kaže moj jedan dobar prijatelj u životu, kaže, znao sam sve muslimane u Sarajevu u to vrijeme. Sve muslimane u gradu Sarajevu sam znao. Jer i nije bilo puno. Bez obzira što se zvali Muhammed i Hasan. Bježali od džami. Jer ima udba. Jer imaju komunisti. Razumiješ? E sad, samo je pitanje, ja vas ovdje pitam, ovo je pitanje, ovo kad kaže Iša radijallahu anha, znači ona je ležala, on je klanju, poslanik sa selem. To je, zamislite koliko je to mala sobica bila. I tu je odgajao najbolje generacije. I čak kažu ovi neki istoričari, kaže sve ovo što je kasnije dobijeno, onaj, iza poslanika, kaže to je samo onaj prvi val, to je samo kopija onog prvog udara, prvi 30-40 godina sa poslanikom sa selem i sa prvim ovim pravednim halifom. Vidite, a šta je tu suština? Tu je suština iskrenost. Tu je suština podnošenja žrtvi. Razumiješ? Ashabi, pa sjetite se Alije radijallahu na Hendeku. Kad izađe onaj mušlik, najbolji ovo ono, ratnik vamo, pa govori ima li ko da hoće, pa kaže Alije radijallahu hoću ja. Pa kaže mu poslanik, sam nemoj Alija ti, pa kaj hoću ja. Hajde ti. Nema, neće niko, ti ćeš. I nemoj ništa čekat, hoće li neko. Ti moraš ustati. I vidi, kad svako od nas bude razmišljao da je država ja, da niko neće ovo ili ovo uraditi osim ja, znači, vidi, onda to je riješen problem. Ne. Kod nas je, hajde ti, ima država, pa što ne radi, ne znam, opština, što kantom. Pa nije, ali nije to toga, čovječe. Do odnosa je, razumiješ, do odnosa je, ulica će se počistiti. Ali možeš i ti nešto. Razumiješ? Tako da, pitanje, gledajte, na primjer, evo, sjetite se samo, bolan, oni nisu imali šta da jedu. Oni nisu kako treba imali šta da jedu. Iša radijallahu anha kaže, vi znate te hadise sad, ali evo samo da ih navlaš, pa kaže, vidite, dok je poslanik sa selem, a vidite ovo, dok je poslanik ali selam bio tu sa nama, kaže, dunjalku nam je bio pritisak, težak, nikako ne moramo da se kraj s krajem. Kad je on otišao, kaže, svega nam je u izobilju dolazilo. Ima svega, ali nije pejgamber. Sala sam. Razumijem? Znači, nije to što nam je lijepo, to ne znači da ima islama, da ima vjere i tako dalje, i tako dalje. I to što ima kvantitet, odlično. Idemo na kvalitet sad. Razumijete? 40-50 hiljada muslimana, 60 hiljada muslimana, svaku petka klanja džumu u gradu Sarajevu. 100 možda, šta ja znam. Pa koliko krademo ljudi? Pa ne, ozbiljno. Juče je Hafiz jedan došao na Iliđu, prvi put došao čovjek, znači tek došao, treba akšam da počne da klanja ako mu jezni, tamo vam ostavio auto, laptop na zadnjem sedištu, popije kavu sa babom, on došao razbijenom staklo, uzeli mu laptop. Pa la ila ila la, a vidite koliko klanja. To je brat od nekog od nas. Ili sestra. Nije pao s Marsa taj čovjek koji je ukru. Razumijete? Ili državne firme koji su ukru. To su naše oče. To nije nikakav Marsovac. Znači nešto neštima. Šta neštima? Šta ja znam? Vidite sami sa svojom. Ili klanjate bez abdesta ili ne postite. Ili jedete, a govorite da postite. Ili nešto jest. Razumiješ? Rekao sam ti ja da ovo ne snimaš. Dalje, kaže, vidite ovo, kaže, kako zove,
Vidite, i ovo je, evo, samo pitanje svima nama, samo pitanje svima nama. U Istanbulu sam, na primjer, pričao s jednim momkom. Čovjek radi na recepciji jednog hotela, studira medicinu. Iz jedne države koja je muslimanska, znači većinski. Allah mi, kad mi je čovjek stao pričat, kako živi, kakva je to tiranija, kakva je to diktatura. Mi smo troamerka za njim. Vjerujte. Ja sad kad pogledam, pazite, mi smo jedni od najslobodnijih muslimana na svijetu. Na svijetu da se organizujemo. Znači, jedni od najslobodnijih islama, ovo je muslimana. I to neko možda smeta. Nama ne smeta. I ovako će da bude. Zašto će da bude ovako? Zato što je moj babo izgubio nogu na Igmanu zbog toga. Zato što je tvoj babo poginu. Tvoj amđa poginu. I tako će da bude. Jer mi smo se za ovu slobodu borili. Mi nismo, to su naši očevi izborili. I mi to moramo održati. I samo je pitanje na nama, pitanje odnosa prema blagodatima. Jesmo li zahvalni ljudi? Pitam vas, jesmo li zahvalni? Kako ćeš biti zahvalan? Tako što iskoristiš blagodat za sebi, a ne protiv sebi. I vi evo ovdje sad studirate. Najviše sad imate vremena, ne znam, ko studira. Samo ljudi učite. Znanje, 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 samo znanje. Samo na znanje može izvati iz ovog belaja. Samo znanje. Radit, znanje. Mora dati uspjeh. Pazi, ovo ne može. Ja kažem to svima. I samo je pitanje, ovo sve kako mi doživljavamo, samo je pitanje kako doživljavate. Ja sam sinoć bio s ljudima, razumiješ, ti sad ovdje, evo na primjer ovaj tabački mešćet. I ti sad, evo ovo što sam ja, ti se sad ufatiš ovoga. I ovo će biti najcrnja rupa u gradu Sarajevo. Razumijem? Međutim, kad kažeš, a vidi što je široko, pa vidi što je visoko, a ma kako je lijepo, koliko ima fino, koliko ima finija baba, čilim, kako je lijep, fin, koliko sam ja ovdje fini ljudi upoznao, koliko sam, tako da, odmah ti ljepša slika svega. Nama je nametnuto, pazite, nama je nametnuto, ciljano, planski, sistemski, mediji koji vi vidite šta radi, muslimanima, bošnjacima, da svi gledaju crno. I da ništa naše ne valja. Ovo je jedna od najljepših država na dunjalku. Na dunjalku. Jedna od najbogatijih država. Jedna od država u kojima se najbolje živi ako čovjek radi koliko toliko. Bogan. Ovi u Europi su robovi. On to neće da priznaju, ali su robovi čovječe. On nema života. Bo. I mora i on žena da mu radi i nikad svoje dijete ne vidi od subotom i nedelju. Imaš, ali ima para. Ko hoće para, bit će para. Ali šta znam, šta kaže Allah Dželešanu? Ko će dunjaluk, daćemo mu ga. Ko se seli rad dunjaluka, daćemo mu ga. A šta će biti s djetetom? Ne'udhu billah. Da nas Allah saču. Zato trebamo gledati blagodati, trebamo gledati blagodati koju mi imamo. Mi smo jedni od najslobodnijih muslimana, imamo, hvala Allah Dželešanu, slobodu, zdravlje imate, imate mladost, imate život pred sobom. To treba iskoristiti. I gledajte naše kuće. Kaže meni moja mama, majka, mama, kaže on, kaže meni mama, kako vi se najde, kad gledam, vi školovani, obrazovani. Sad u nju je to fakultet, razumiješ, završio fakultet, to je ono, razumiješ, vaša generacija, su mlađi roditelji. Ali tad prije, razumiješ, završio fakultet, on je kraj, razumiješ. Kaže, kako vi i vi, vaše žene, mi vi odgajate hajvane, a mi sa osnovnom školom 4 raza odgajale insane. Pitanje korištenja uopšte blagodati koje mi imamo. Zato molim Allah Dželešanu da ove blagodati iskoristimo na najbolji način. Nas ashabi da vidi kako živimo. Oni pomisle da smo mi najbogatiji ljudi na dunjalku. Samo nas u Bosni da vidi. Pa bola ne bio, mi imamo česmu u kući. A kajem to ljudima? Pa ljudi imate toplu vodu, prokrmeljaš tek. Jesi li je imao prije agresije na ovu domovinu? Svi imamo centralno grijanje. Ne znaš šta znači zaspat u hladnu. Ustaneš fino, mjesto da se abdestiš ti prespavaš saba. Imaš slobodu, slobodan da odiš u koju god hoćeš džamiju. Mjesto da odiš ti ne odiš. Da čitaš šta god hoćeš. Da kažeš šta god hoćeš. Da pišeš šta god hoćeš. Da organizuješ svoj život kako god hoćeš. Imate zajednicu koja je, sad ja mislim, nikad raspoloženija nije zajednica bila prema omladini. Juk,
Ja znam kad sam bio bolan, ja znam kad sam bio ovaj, kako zove, u ovoj mreži mladi, pa kad sam bio jedan koordinator i tako dalje. Allah mi sve mu serviraš. Sve mu serviraš. Doneseš, dovediš, hranu, ovu. I gledaš, hoće li doći 10 ili 12. A njih 700 na kafu. I onda pametuje. Pazi, i onda on pametuje. I onda im ja kajem, olubolam. Nisam ovde, nisam ovde i kebana vaša. Razumijem? A ne, šta hoćeš? Šta hoćeš od meni? Da se na glavu nasaš, šta hoćeš? Pa ti moraš meni reći šta je omladina. Ja više ne znam, ja sam već star. Razumiješ? Ti mi reći šta je trend. Šta da radim? Evo šta ti osjetiš? Jok, nek mu glavni imam iznosi. Pa nije on mađončar, bol. On će ti sve pomoć. Evo, nudi ti se. A ti niješ sam sebi da pomogniš. Akcija, Allah, da bol akcija. Druga stvar. Druga stvar, ovo što hoćemo da kažemo, što je, jel, koliko vama bude ovo? Jel već prošlo? Ne, ozbiljno. Ne, ozbiljno. Evo, brzo ćemo. Ne, ovo ću malo brže. Kaže, klanjao bi dok ja ležim popriječena na postelji. Druga stvar jeste, ljudi, vidite ovo. Jabuka nikad ne raste odmah na stablu. Nikad. Listovi ne rastu sa stabla, nego rastu na najsitnijim granama, najtanjim granama. Šta je ovdje pojma? Ovo što mi klanjamo obavezno, saba, podnik, indi, akšan, jaca, ne lažemo, ne kradimo, ovo, ono, tamo, tako, tako. To je odlično, razumiješ? Ali pravi plod, slast vjeri, doživljava se na stvarima koje su finese. Vidi, čovjek ima radnika čovjek. On dođe u 8, tačno, treba da dođe u 8, on dođe u 8, tačno dođe u 8, minutu do 8. Treba da ode do 4, on ode u 4. Treba da odradi to, čovjek odradi to, primi platu, halal, tako dalje. Dobar je radnik. Međutim, bolji je radnik, onaj koji dođe u 7:30. Pa pita, treba li šta, ima li šta dodati? Razumijem. Pa kad odradi svoj dio posla, ne razvlači to, razumiješ? Ono ko što mi znamo, razvlači, razvuci, što može za sad, on za 6 radi, ko ono, i umorio se on. Laže je, bolan. To je krađa. Laže. Gluma. Boga mi, to je nešto što kaže, nemoj naš, treba do penzije. Ne mora, možeš doživi penziju, pa. Halo. Nama nije cilj penzija, bo. Nama je cilj zadovoljstvo Allaha. Dokle će biti? Pa šta nas briga? Pa Mehmed Hanđić, znaš koliko je puta bolji od mene, rahimehullah. Pa je preselio dušmane u 34. godini. Ostavio za sebe Allah, dragi, znaš šta je ostavio za sebe. Nije bitno ovo što je dužina, bitan je kvalitet. Bitan je kako ga živiš, ba živi ga ko čovjek, živi ga ko šejih, živi ga ko muđahe. Razumijem? E šta ja hoću da kažem? Lijepo je, ali kad radnik pa odije, pa kad posle 4 dođe i kaže šefu, ima li još šta, treba li ja da odnesem ovo smeće, svakako ću usput, tamo mi je kontejner, razumijem? Taj radnik je bolji. Šta hoću da kažem? Ovi naši ibadeti, to je super. Ali mora čovjek, kad dođe, vidi, čovjek klanja 5 dnevnih namaza, kako nikad ne osjeti, meni je to ibret, kako nikad ne osjeti potrebu za džemat? Kako nikad ne osjeti da potrebu da dođe u džamiju? Hadžija, na primjer. Ja znam, Allah. I nikad nije došao u džema. Pa kad me, ne razumijem, žao mi tebi. Razumiješ, kako te njega zagulicao odo, da osjetiš šta je tu potrebu. Isto tako čovjek koji klanja. Koji je iskren u svom namazu. On će kad tad osjeti potrebu, daje mu još. Vidjet ćemo kasnije iz jednog hadisa, kaže, koji klanjaju iz straha i želje. Prvo klanjaju zato što ih je strah gospodara. A onda je taj strah priđe u želju bez čega ne može. I on ne može bez namaza, bez noćnog namaza. Ovdje govorimo, i vi znate, ima onaj hadis kuci, kaže, onaj, moj rob mi se približava na filama dok ne postanem njegova ruka kojom, ne znam, okom koje gleda, razumiješ? Znači, pazi, tad te Allah vodi. Tad ti hodaš, Allah te vodi kuće. Tad ti govoriš, što kaže ovo jedan, priča i govori, ljudi, ovo prvi put čujem. Allah da, razveže jezik, pa nešto novo, razumiješ? Allah da ideju. Pa čovjek kreni neki biznis. Nije otkud, jel to tvoje? Jel onaj milioner koji ima milion, jel to njegov? Nije Allahan. Hajde nek zaradi 10 ako je njegov. Evo ja ću mu dati zadržu, hajde zaradi 10. Ne može. Pa nije do tebe, vidiš da nije do tebe. Naravno, jest do tvog truda. Ali Allah dao nešto, pa je provrelo u tebi.
Kad, gdje se to dobija? To se dobiva po noći. Na noćnom namazu. Kad je čovjek sam sa uzvišenim Allahom Dželešanu. E tu čovjek treba probat. Vidite, treba probat. Meni je, kad sam jedno bio u itikafu, u Ljubegovoj džamiji, profesor Ismet Bečić, jedan veliki gospodin, odgajatelj u Gazi Ljubegove medrese, kaže on, bar po dva rekata. Bar dva rekata na veći. Svaku od nas da uzme zadaću. I svaku noć dva rekata. Viće, pa će kasnije četiri, pa će kasnije, pa će nakon godinu dana poteći suza. Pa će nakon dvije godine čovjek ostaviti nešto što ne može nikako, nije mislio da može ostaviti. Allah će dati srce učvrsti pa ostavi. Razumiješ? Ali mora čovjek biti uporan. Mora biti ustrajan u tome. U tome što radi. Vidite, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kaže, rob je najbliži Allahu kad je na seždi, pa zato uvećajte u njoj dove. Mislim, šta da govorim o tome? To moraš doživjeti. Da čovjek padne iskreno na seždu, da raši, da dovi Allahu, da... Pazi, svako od nas ima neku potrebu. Svako od nas ima neku potrebu. Traži od Allaha. Gledajte kako mi sebe... Sad ćete da vidite ovaj jedan hadis poslanika sa selem, pa ćemo o tome da kažemo. Kaže Allah Lješanu, vidite ovo. Kaže, da li onaj koji u noćnim časovima vrijeme provodi padajući licem na tle i stojeći, strahujući od onog svijeta i nadajući se milosti gospodara svoga, reci, zar su isti oni koji znaju i oni koji ne znaju? Oni, ko zna onaj ko klanja noćni namaz? Nije, ko ne zna onaj ko je hafiz? Ili ko zna ko je završio fakultet? Ili ko zna, razumijem? Šta su ashabi smatrali znanjem? Kaže, skrušenost u namazu. Razumiješ? Svaka čast, mnogim stvarima. Ali nisam nikad čuo za takmičenje u razumijevanju Kur'ana. Tako da, idemo dalje. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, vidite ovo, kaže, naš gospodar se zadivio dvojici ljudi. Vidite ovo, Allah se zadivio dvojici ljudi. Allah, gospodar svih svjetova, onaj koji upravlja, koji će sve ljude pozvati. Kaže, on se zadivio dvojici ljudi. Koji, kaže, i golemo je, kaže, čovjek koji je u svojoj porodici, radi namaza ustao iz postelje i čaršao. Ja kažem to, vjerujte, ja kažem to svojim džematljama. Ja vas da naopadnem, ja sam, sad neka budem subjektivan, ali ja moram doći na saba. To je moj poziv, ali to je moj posao. Zbog kojeg, to je moj emanet. Ja moram biti tu. Pazi, odgovoran sam za to. Ali ti ne moraš. Isto ko je ovo večeras. Meni je Hafiz Amar kazao, sana, ajde, možeš ti ovo ono. Ja moram biti, ja sam ovo, moje manet, ja sam uzu. Ali ti ne moraš, što ti ovdje? Razumijete? Znači, šta je poenta? Meni je golemo, Allah, ljudi koji dolaze na saba, evo i vi bolan, sad. Šta ćete ovdje što niste u kafani? Golemo je. Zato ćete biti u hladu. Kad ne bude drugog hlada. Ako Bog da, inša Allah. I bit ćete bolan. Jel vi mislite da Allah ne vidi vaš trud? Jeste li isti kao onaj ko se opija svaku noć? Niste isti. I neće mi Allah biti isti prema vama. I kaže, Allah se zadivio. Čovjek koji u svojoj porodici radi namaza, a znate, kaže, a u onom drugom ajetu Allah Dželešanu kaže, a oni za nevjernike kad i bude kažnjavao, kaže, bili su mirni kod svojih kuća sa svojim porodicama. U velikim kućama, sa svojim porodicama, s parama, s autima parkiranim, razumiješ, ne treba mu ništa, sve, bio rahat, griješio ovako, onako. E dobro, nikakav problem. Tamo će ti, neće biti mira. Kaže, koji je radi namaza ustao iz postelje i čaršava. Čovjek se digao, to je borba bolna. I kaže, tom prilikom Allah Dželešanu rekao, pogledajte u mog groba, ustao iz postelje i čaršava, izdvojio se od svoje žene i porodice i želje i ljubav prema mojoj blagodati. I drugi čovjek, kaže, čovjek koji se borio na Allahovom putu, pa su mu u toj borbi suborci pobježeni. I spoznao je da ga čeka, šta ga čeka zbog poraza. Ali, kaže, uprkos tome nije pobjegao, već je ostao na bojnom polju i pao. Ostao, nije pao, nego se uzdigao kao šehid. I krv prolio. Kaže, tom prilikom Allah Dželešanu rekao, pogledajte, u mog groba iz čežnje ljubav prema mojim blagodatima se vratio u borbu i u njoj poginuo. Vidite, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, zaista u noći postoji jedan trenutak ukoliko musliman u njoj zamoli uzvišenog Allaha Dželešanu za nešto.
Kaže, bez obzira da li se radi o nekom dunjalučkom ili ahiretskom dobru, imam muslim prenosi ovaj hadis, kaže, uistinu će mu Allah Žešanu to idat. Kaže, taj trenutak postoji u svakoj noći. Znači, ne moraš čekat Lejletul Kadr. Može biti svaku noć. Samo je do tebi, hoćeš li ili nećeš ti Lejletul Kadr. Znači, u svakoj noći postoji trenutak kad čovjek zamoli Allaha. Pazi, zamoli Allaha, Allah mu da. Bilo dunjaluk, bilo ahiret. Mi u ovo nismo ubijeđeni. Mi u ovo nismo ubijeđeni. Da smo ubijeđeni, ne bi tražili štele za posla. Nemojte ljudi. Oslonite se na Allaha. Oslonite se na Allaha. Naravno, ako neko može za vas neku lijepu riječ progovoriti, fin je, pošten je, ja ga znam ko povjerljivog, dobrog, Allah zna kakav je, po hadisu, poslanika sasvim. Da nekom moli, da nekom ne do Allah date nešto, da bi vi nešto imali. Pazi, tu pitanje tvoje vjere i ubjeđenosti u Allaha dželešanu. Kad moliš, kad budeš htio da moliš, ja rabi, po noćima, daj sve od sebe, uči, ja rabi, ako je hajr, daj mi. Daće bolan. Daće bolan. Samo je pitanje do nas koliko mi vjerujemo. I vidi, mi tražimo, mi se ponižavamo robovima, a nećemo raba da pitamo. To, mislim, sigurno ste čuli, ali pazi, Allah ima bolan koliko hoće. Samo je biti pitanje, hoćeš li ti da ga moliš za to? I kogod šta traži, on će naći. Kogod šta moli iskreno, od Allaha, Allah dželešanu će mu dati. Samo je pitanje, jel mi vjerujemo da to zove. I pazi, pitanje, jel mi vjerujemo da stvarno to Allah može? A može sve, bolan. Koliko imate mjesta, vallahu ala kulli šejin kadir u Kur'anu? Kao da Allah hoće da vam kaže, ljudi, ba jeste li normalni? Pa mogu šta hoću, jer sam Bog. Ne bi bio Bog da ne može šta hoće. Razumiješ? Jer Bog može šta hoće. Oni koji nisu Bog, koji su stvorenja, oni ne mogu šta hoće. Ne mogu oni šta hoće. I to je pitanje tu naših prsa, naše vjere, našeg ekina, našeg ubjeđenja, bolan, naše povjerenja u Allaha dželešanu. Međutim, nama vjera traje često puta dok ne dođe ono u koliziju sa interesom. Kad dođe u koliziju sa interesom, onda kaj muslima se klanja, a bil mogu Allah. Eto vidiš, eto dok li ti vjera traje. Do trenutka kad se trebaš zaposliti ili ne znam, položiti ispit, tako dalje, tako dalje. To je jadno. To je jadno. Budi gospodin, bolan. Budi gospodin. Živi ko gospodin. Živi ko gospodin. To je rahatluk. To je sloboda. Ovo, kad je čovjek unutra slobodan. Allah, pa to je najljepši osjećaj na svijetu. Kaže, ovo, kaže, Džibril je došao Allahom poslanik sallallahu alejhi ve sellem i rekao, kaže, Muhammede, vidite ovo, znaj da je čast vjernikova u klanjanju noćnog namaza. Njegova čast je klanjanju noćnog namaza. A njegova veličina je u neovisnosti ljudima. Ali vidite ovo. Hadis prenosi Tabrani. A gledaj kako je poslanik sa svem povijezom. Džibril povijezo. Njegova čast je u noćnom namazu. A njegova veličina je u neovisnosti o ljudima. Ona je čovjek koji klanja noćni namaz. On će se vezati za Allaha. On će tražiti od Allaha. On će raditi. Tražiti od Allaha. On će imati veličinu i kod ljudi zato što mi ne trebaš čovječe. Nisi Bog. I ljude to danas boli. Kaj mu kaj, ba, nisi ti Bog. Naravno, ne moraš mu ovako ni reći. Nego mu kažeš, ba, Allah ima anet bolan. Pa ne mora, Mehmed Hanđić, činim se, Rahimeullah je to govorio. Što je bio gospodin? Što je bio slobodan? Zato što kaže, ja imam, ne znam, neku zemlju. Činim se da mi je to za njega rekao, kad imam ja neku zemlju, ja ne moram raditi to što radim. Ja ću proživati tu zemlju, babi. Vidi gospodin, bolan. Ali ja tebi neću pat na sveždu. Da tebi molim. Put gospodin života. Na kraju, kaže, ovo je ta treća tema. Prva je bila, to Avzamar nabraja, ono, pa da ja razumijem. Prva nam je bila, ovo je blagodati. I to je dobro radi, stvarno. To je pravo, bravo, dobra stvar, to sam vidio. Mislim, treba, razumiješ, i lakše ljudi onda zapamti stvar. Prva nam je bila blagodat, druga nam je bila na fila noći namaz, vezanje za Allah, Šanu i na kraju poroca. A to je, vidite, kaže, poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kaže, Iša radijallahu anha, kaže, on bi je budio bi. Kaže Allah Elšanu, a jeladina amenu, hu enfusakum ve ehlikum nara. Ovi koji vjerujete, čuvajte sebi i poroce svoje od džehennema. Ko je glavni u kući? Čovjek.
čovjek je glava kući. I vi da znate, cure, čovjek je glava kući. Ne, ozbiljno. A ne, ozbiljno. Vi znate, danas vas odgajaju na ovim mrežama. Bogam, sramota. Meni je jedna nana postidila na vrh Lukomira. Na vrh Lukomira. Bojte se Allaha, žen. I vi isto tako. Ali na vrh Lukomira. Ja dolazim i sjedi dedo i sjedi nana. Sad se ja šalim, ja govorim njoj. Reko, slušao li te? Kao ona, vidim ja promijeni ona, ozbiljno. Ja njoj govorim, ništa, šuti, znaš, vidim da nešto sam, ko rekao da sam bubno opet. Kaže ona meni, sramota je to priča. Ja govorim, a što, na? Govori ona, ne treba čovjek ženu da sluša. Sramota je to. Pazite, sramota je. Da žena nije obazriva prema mu, sramota je to. Grijeh je tu. Grijeh je tu. Vi znate, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, šta god vi mislite, šta god hoćete. A kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, imate u hadisu, etergivu, etergivu, ima ona knjiga, u njoj sam pročito taj hadis, kaže, došla žena da se uda. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kaže mi koje je pravo čovjeka kod ženi. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, da ima čir, da mu ga isiši. Da ima čir, da mu ga ona isiši, to je njegovo pravo kod njih. I znate ono, kaže, onaj kako zove, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, došao mu ovaj pa pao na sežu, kaže ustani, da sam ikome naredio, naredio bi ženi da učini čovjeku, a nisam ni njoj naredio. To je pravo čovjeka kod ženi. A sad nas odgajaju da ne poštuju, da one nešto, ne znam, tako dalje. Nije to islam. A druga stvar, znači nije to islam. Nije to islam. Ovi feministi, homoseksualci, i ovi što radi. Znači, moramo im dati odgovor. Moramo im dati odgovor. Na, Allah je dao. Ako je išta, hoćete više nego što vam je Allah dao. Imate problem. Imate problem. Jer niste zadovoljni sa Allahom. A onda je to baš problem. Baš problem. Hoćete veću slobodu nego što vam je gospodar dao. Možda vam ova vjera nije dobra. Muslimanka. Ne zna. Jer ako iko uzdigu, ako iko spasio, to je poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Najveći gospodin, najveći džentlmen, najveći, najnježniji prema svojim ženama. Onaj koji učimo porodični, od koga učimo porodični život, je poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Jer rekao ružnu riječ svojoj ženi, je imala to zabilježeno. Jel istukao svoje dijete? Je li neki, ne, je li je udario, je li neku ženu udario nekad? Je li ikoga udario da bi ga irhak? Pa znači nismo zadovoljni s pejgamberom kao uzorom. Nego hoćemo mi onog nekog drugog uzora koji ono kao više voli svoju ženu i bolje poštuje nego što je pejgamber sallallahu alejhi ve sellem podučio nas da poštuje. I druga stvar, i za vas muškarce, i za nas muškarce, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, znate ko mene najbolje zna u mom životu? Ne, to nije riječ poslanika sallallahu alejhi ve sellem, nego samo pitam. Znate ko mene najbolje zna? Moja žena. Ni roditelji, ni vi, ni ovo, ni ja mogu odi da glumim, nabio kapicu, vazim, imam ovo ono, ja musliman, razumiješ, ja vama sad. Nemoj ovo ništa objavljivati. Ako budem sljedeći put nekad nešto, razumiješ, za 20 godina, onda ćemo kulturnije da budem. Ne, malo ono, razumiješ, nemoj ništa. Nek ostane za arhivi. Ali onaj, ne sjeć nemoj, razumiješ. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, najbolji od vas za muškarca, najbolji od vas, znaš što ti govorim, oči će mi izvati ove druge. Razumiješ, van konteksta je, pa će reći, vidi ga. A ove su žene, ove maje, ove cure, ove su, ne razumijele ste, mislim, vidite o čemu se radi. A kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kaže, najbolji od vas, muškaraca, su oni koji su najbolji prema svojim ženama. Znači, one nas najbolje znaju. Ne možeš njoj glumiti muslimana, ni munafiks. Ne možeš njoj glumiti muslimana, ona zna da ti kradiš. Ti radiš posao, imaš ljudi, pa maraka platu, kupuješ auto od 100.000, znači ukruo se. I ona zna da si ukruo. Razumi? Tako da, one će nas najbolje znati. I najbolji od nas, onaj koji je najbolji prema kome? Prema svojoj ženi, prema svoje djece.
da joj se lijepo obhodiš, da je sasušaš, da je utješiš, da je, ne znam, izvedeš, da je počastiš i ovako, neko ima ona, ne znam, bilo šta, da joj učiniš, pazi, da joj učiniš život lijepim. Jer zamisli da ti imaš svoju čerku, volio bi da je neko pazi. Što ti neču u čerku ne pažiš? U tome je point. A vi morate slušati. Tako da, eto, to je, i vidite, kaže, poslanik sa selem, budio bi Aishu. Što je budio? Zato što mu je stalo. Naše žene, vi znate onu priču, Hurije, tamo, one će biti sa nama u džennetu. Mi to molimo Allah Dželešanu. I druga stvar, one će biti ljepše nego Hurije. Zato što su one prošle dunjalku. One su pravi, bole. One su pravi. One su bile tu kad su gladovale, kad su se borile. Naše majke su rađale, naše nane su po 10 djece rađale. Borile se ovdje po Bosni. To su betoni žene. Ozbiljno vam kažem, naše žene, pogledajte neke žene druge, iz drugog, iz svih muslimanskog svijeta, neće bolan kili. Ne, ozbiljno ti kažem, naša majka odi na njivu i na njivi rodi dijete. To su giganti bili, u ratu su se borile, nosile vode po linijama i tako da, rađale u ratu djecu. Pazi, u ratu 94, moj brat je rođen 94. Kad znam si ti u ratu da rodiš dijete? Ja stvarno ne znam, pazi, čim ćeš ga hraniti? Pa kroz tunel mog brata kad je dva, tri puta mrtvo dijete. Ona rodi dijete u ratu. Pa to su bolan heroji, te žene. I to mora, i naše žene, to je ista krv, to su njihove majke, njihove nane. Zato treba biti sa njim. I kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, što je budio Aishu radijallahu anha? Zato što je voli ono što voli sebe, a volio je džennet. I vi morate da budete predvodnici svoje porodice. Ti, kaže, neka je lijepo rekao, kaže, budi razlog ustrajnosti tvoje porodice u pokornosti Allahu. Ona treba da vidi u tebi. Ona treba da vidi da ti klanjaš noćni namaz sutra. Nećeš ti gledati u ženi, bolan. Ako hoš da budeš glavni, pa ti ćeš više klanjati nego ona. Ti ćeš više sadaku davati nego ona. Ti ćeš ranije ustajati. Razumiješ? Međutim, šta je pojenta? Sad ću vam nešto reći. I mi smo mrljavi. Vjerujte. Prije su ljudi bili ljudi. Bili odvažni. Bili odriječ. Bili hrabri. A mi sad nešto... Bolan, mislim, nemoj da nekoga nešto uvrijedim. 35-40 godina ima, živi s majkom, moći da se ženi. Ja, kako bi, bolan, kako bi, pa ne bi ja se za tebe udao. Ne, ozbiljno vam kažem, pa što će se bud... Pa nije budala da se za tebe uda, ti 40 godina imaš s majkom, živiš. Pa nije, nema logike, bolan. Pa će ti toliki parazit, da ti ništa ne znaš u životu. Ne, ozbiljno. I kako ćeš ti očekivati da te ona sluša? Ne, pazi, kako ćeš ti očekivati da te ona sluša? Da te... Pa neće, ona hoće sigurnost, ona hoće snagu, ona hoće, bolan, žena hoće da se osloni. To ima nekoga da se pobije za nju. Ne, ozbiljno, koga, od koga će odbraniti, bolan? Ona hoće snagu. Eto, to je ovo treće u porodici. Ljudi, da vas Allah nagradi, Boga mi sam odužio, znam da sam odužio, da vas Allah nagradi, da vas učvrsti, hajirli da vam bude, poslanite porodice, eto, tu smo. Hajirli da vam bude, vidimo se samom lijekom tu.